U periodu od 1. januara do 30. septembra 2020. godine ostvareni su ukupni tekući prihodi i primanja u iznosu od 132.442 dinara i ukupno izvršeni tekući rashodi i izdaci u iznosu od 132.321 dinar, što znači da je ostvaren višak prihoda i primanja budžetski suficit u iznosu od 121.000 dinara. Kapitalni transfer najviši do sada iznosio je 181 milion dinara. Samo u prvih 9 meseci imali smo realizaciju ukupno 27 miliona 60 hiljada dinara ili 14,94. Tu bih posebno izdvojio jedan veliki projekat zamjena rekonstrukcije i formiranja novog drvoreda na području gradske opštine Kostolca, koji smo imali u proleće 2020. realizaciju 5.241.000 ili 11,32%, uređenje sportske hale u Kostolcu u iznosu od 7.861.000 dinara, tu je realizacija bila preko 100%, znači ukupno smo maksimalno realizovali sportsku halu. Izgradnja fekalne kanalizacije u 17 ulica u Kostolcu nije realizovana jer još uvek nije završena javna nabavka zbog žalbe ponuđača. U narednih mjesec dana, prema predsjednikovim rečima, znaće se kada će otpočeti realizacija možda najveće kapitalne investicije u gradskoj opštini Kostolac. Što se tiče uklanjanja nadvožnjaka, projekat je u fazi nabavke građevinske dozvole. Znate sami da smo u martu mjesecu imali raspisivanje izbora na republičkom lokalnom nivou, pa zatim na nivou Skupštine gradske opštine Kostolaca. Po jednom periodu nije bilo raspisanih javnih nabavki. Sa druge strane, znate sami da smo 15. marta uveli vanredno stanje, odnosno predsjednik Republike, i sve to je trajalo do 6. 7. maja. Budžet gradske opštine Kostolac za 2021. godinu iznosi 379,81 milion dinara prihoda i primanja, 389,81 milion dinara rashoda i izdataka i 10 miliona dinara budžetskog deficita. Kada sve saberemo za 2021. sa projekcijom 2022. ukupne kapitalne investicije na teritoriji gradske opštine Kostolca iznose 264.941.425 dinara. Pored tekućeg transfera, pored kapitalnog transfera od strane grada Požarevca, u programu za unapređenje uslova životne sredine naknadno od strane mineralnih sirovina preko gradske uprave grada Požarevca planirane su sredstva u iznosu od 21 milijon dinara za asfaltiranje ulice i popučavanje trotoara. Iz budžeta grada Požarevca finansiraju se radovi za rehabilitaciju saobraćajnice ulice Kneza Lazara na kanalu u iznosu od 15 milijona i 200, kao i za ojačavanje dotrajale podloge druge faze ulice Miloša Obilića u Ostrovu u iznosu od 12 milijona dinara. Za letnje i zimsko održavanje grad Požarevac je gradskoj opštini Kostolac opredelio više od 40 miliona dinara. Planirano su sredstva koje se realizuju preko gradske uprave grada Požarevac u iznosu od 6.215.590 dinara za projekat rehabilitacija asfaltiranja puteva na teritoriji mesne zajednice Stari Kostolac, kao i izgradnja i formiranje novog dela Prvomajske ulice u Kostolcu u potezu, znači ispod nadvožnjačkog mosta, kada se skine nadvožnjačkog mosta, izrada plana PDR-a u iznosu od 1.800.000 dinara. U programu korišćenja sredstava koji se finansiraju i napređuju bezbednost u saobraćaju na putevi na teritoriji gradske opštine Kostolca, grad Požarevac izdvaja oko 1.382.000 dinara za uređenje zone škole, zone 30 u Klenovniku. Prihodi po osnovu tekućih transfera od drugih nivoa vlasti u korist opština planirani su u ukupnom iznosu od 185.697.295 dinara i isti učestvuju u ukupnim prihodima i primanjima sa 48,90%. Ostatak ukupno planiranih prihoda i primanja čini kapitalni transfer iz grada u iznosu od 194.113.794 dinara sa 51,10%. Neraspoređeni višak prihoda i primanja u iznosu od 10 miliona dinara predstavljaju sredstva koja su u gradskoj opštini Kostolac preneta kao transfer iz grada Požarevca. Finansiranje utvrđenog budžetskog deficita obezbedit će se iz neraspoređenog viška prihoda i primanja iz ranijih godina.